U Subotici mnogi pokušavaju da sačuvaju od zaborava običaj polivanja devojaka prvog dana Uskrsa, takozvani vodeni ponedeljak. Jučerašnji Uskrs kandidat za predsjednika Srbije Boris Tadić proveo je u Bačkoj Topoli. On je prisustvovao u uskršnjoj misi u crkvi Bezgrešne Device Marije i otvaranju humanitarne izložbe uskršnjih jaja. Knjiga Wikileaks Tajne beogradskih depeša, autora Nikole Vrzića, promovisana je u subotu u amfiteatru Otvorenog univerziteta. Pokrajinski sekretar za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju dr. Atila Čengeri uručuje ugovor o adaptaciji prostorije ambulante u mesnoj zajednici Veliki Radanovac. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje infobloka UEKO televizije. Moje ime je Suzana Gakić. U Subotici mnogi pokušavaju da sačuvaju od zaborava običaj polivanja devojaka prvog dana Uskrsa, takozvani vodeni ponedeljak. Mnoge gradske mesne zajednice, da bi joj očuvale običaj od zaborava, organizovano u Karucama posećuju nekoliko domaćinstava, gde ukućani žele da se očuva običaj vodenog ponedeljka. Vodeni ponedeljak simbolizuje Vaskrs, novi život, proleće, začeće i radost. Uz živu muziku, u okićenim karucama, s flašama, šmrkovima vode i parfemima, desetak mladića i poznavaoci tradicije u dvorištima nestrpljivo su dočekivale žene i devojke. Članovi mesne zajednice Veliki Radanovac obišli su nekoliko domaćinstava. Kažu da žele da omladinu nauče običajima kako se prenose sa kolena na koleno. Gordana Sili u svome domu je dočekala polivače. Moje države uvek i Uskrs i vodeni ponedeljak. Naučila sam puno od moje mame, bake, jedne i druge. Mada se sad to malo modifikovalo, nije više kao nekada. Sad nas plivaju parfemom. Nekad je to bilo vodom, sodom, tako. Ili naprave sapunicu. Za razliku od predstavnika mesne zajednice Veliki Radanovac, koji su izabrali moderniji pristup polivanju, grupa mladića iz Subotice se opredelila za tradiciju. Sa dvoje okićenih karuca, tamburašima i unošnjama mladići su krenuli u polivanje. Prema tradiciji, mladići obučeni su u svečano odelo, polivaju devojke vodom iz kablova, a one ih daruju šarenim jajima, pićem, kolačima ili cvećem. Ovo je običaj koji je kod nas od davnina, znači ja otkad znam za sebe, znam za vodeni ponedeljak, to je ponedeljak nakon Uskrsa, nakon nedelje i momci dolaze kod cura i polivaju ih vodom. To je neka tradicija koju mi prenosimo recimo s generacije na generaciju. Manje više recimo naši roditelji to prenose, ali više to nekako iz okruženja, znači mi smo tu svi jedno, pa onako od drugara, nekih starih, prijatelja, poznanika, šta je znamo, mi to svi preuzimamo tu neku tradiciju. Nekada je vodeni ponedeljak bio i prilika da se zna u kojoj kući su devojke zaudeju. Kako pričaju, devojka koja je imala najviše odeće na štriku, znalo se da je imala i najviše polivača. Danas običaj je teško držati i momci idu sa malim parfemima i polivaju devojke. Pa od majke odide, od bake, od mame, od sviju, koji su stariji svi. Običaj je, kako znamo za Uskrs, vodeni ponedeljak, polivač se išlo i ja sam išao. I dida i otak, svi su išli. Mislim da je slično, da nema neke velike razlike. Ovako je bilo i u moje vreme, pre 24 godine, kad su meni dolazili. Isto, znači, otprilike ovako. Ali ovo je još lepše, jer se sa konjima, sa karucama, meni nije tako niko dolazio, ali ovo je još onako lepše. Običaj je vezan za biblijsko doba. Prema predanju, polivanje devojaka je poteklo iz događaja vezanog za biblijsko vreme, kada su žene koje su pronele vest da je Isus uskrsnuo polivane hladnom vodom kako bi se ućutkale. Mlekara Subotica zabeležila je u protekloj godini rast poslovanja, mereno po ostvarenoj realizaciji i krajnjem rezultatu, objavila je Sinteza Invest Grupa.
Kako je navedeno, poslovni prihod ove mlekarske industrije porastao je na 3,6 milijardi dinara, što je rast od 10,3%, dok je prodaja činila gro prihoda uz rast na godišnjem nivou od 6,6%. Ipak, poslovni dobitak kompanije pao je za petinu kao posljedica skuplje sirovina u protekloj godini. Izostanak ostalih prihoda i nešto viši financijski prihodi doprinijeli su da krajnji rezultat mlekare bude skoro 6 puta bolji u odnosu na 2010. godinu. Neto dobit ove mlekare iznosila je 258,5 miliona dinara. Jučerašnji Uskrs kandidat za predsjednika Srbije Boris Tadić proveo je u Bačkoj Topoli. On je prisustvovao uskršnjoj misiji u crkvi Bezgrešne Device Marije i otvaranju humanitarne izložbe Uskršnjih jaja, koju su priredile žene iz Bačke Topole, zajedno sa predsjednikom vojvođanske vlade Bojanom Pajtićem. Oni su čestitali Uskrs svim stanovnicima Vojvodine, koji ga slave po gregorijanskom kalendaru, i poručili Vojvođanima da je od suštinske važnosti da sačuvaju zajedništvo, koje je jedinstveno u Evropi. Prilikom boravka u Bačkoj Topoli, kandidat za predsjednika Srbije i lider Demokratske stranke Boris Tadić istakao je da je od suštinske važnosti da se čuva zajednički život, ali i svaki pojedinačni identitet. Prema njegovim rečima, Vojvodina je na evropskom kontinentu jedinstvena regija, jer se tu sreće mnoštvo identiteta, kultura i jezika, ali i ideja o zajedničkoj budućnosti. Tadić je dodao da je svojim prisustvom želeo da podrži ljude svih nacionalnih identiteta koji žive u ovom regionu. To je jedna regija koja je specifična u evropskom smislu i predstavlja jedno bogatstvo ne samo za Srbiju, već za čitav evropski kontinent. I uvek kada odlazimo u Brisel, kada odlazimo u evropske zemlje, dičimo se Vojvodinom i njenim posebnostima. Ja sam siguran da će ljudi ovog kraja čuvati našu severnu pokrajinu tako da obezbeđuju najbolji mogući život deci, nezavisno od toga da li su Rusini, Mađari, da li su Hrvati, da li su Srbi, da li su Rumuni, da li su Česi, Ukrajinci, Nemci. Tadić je zajedno sa predsjednikom vojvođanske vlade Bojanom Pajtićem prisustvovao uskršnjoj misiji u crkvi Bezgrešne Device Marije i otvaranju humanitarne izložbe Uskršnjih jaja, koju su priredile žene iz Bačke Topole. Pajtić je naglasio da je Vojvodina jedina regija u Evropi sa 6 službenih jezika protkana različitim nacionalnostima i veroispovestima, ljudima različitog porekla koji umeju zajednički da slave. Ovde u Bačkoj Topoli, u gradu koji je primjer tolerancije, vidimo od svakog praznika situaciju u kojima zajedno slave Mađari, Srbi, Slovaci, Rusini, i to je jedinstveni ambijent, ne samo u ovom delu Evrope, nego ovo jeste jedinstveni ambijent na celom našem kontinentu, i ovo je ambijent kakav mi želimo da stvorimo i u celoj Vojvodini i u celoj Srbiji. Ambijent u kome će ljudi živjeti zajedno, a ne jedni pored drugih. Ambijent u kome će ljudi živjeti u skladu i gde će ljudi doživljavati različitosti kao prednosti, a ne kao nedostatke. Misiji u Bačkoj Topoli prisustvovali su i pokrajinski sekretari dr. Atila Čengeri i Modest Dulić, zatim gradonačelnik Subotice Saša Vučinić, predsjednik Skupštine grada Slavko Parać i pokrajinski poslanik dr. Nenad Ivanišević. Subotički odbor Socijalističke partije Srbije, na bazi sličnih primjera u drugim kompanijama, zatražit će od Srbija gasa da preuzme medoprodukt iz Tavankuta. Mesni odbori ove stranke od danas prikupljaju potpise građana Tavankuta i Ljutova za peticiju koju će priložiti uz zahtev koji će biti predat pomenutoj kompaniji. Socijalisti smatraju da je ovo održivo rješenje za voćarsku proizvodnju u Tavankutu i okolini. Građani Ljutova i Tavankuta od danas imaju mogućnost da potpišu peticiju Socijalističke partije Srbije kojom ova stranka traži da Srbija gas preuzme preduzeće Medoprodukti iz Tavankuta. To preduzeće za preradu i konzerviranje voća i povrća odnedavno je u stečaju, a prvi su peticiju potpisali neki od radnika koji su uvođenjem stečaja ostali bez posla. Zbog par lopova mi na ulici, bez penzije, bez ičega, odakle da živimo. Moja su očekivanja da mogu da živim ja i moja porodica. A to znači da dobijemo plate što nismo dobili i da se pokrene proizvodnja da možemo da radimo i mi i naša deca, da možemo da živimo od svog dinara koji zaradimo. 29 godina i 8 mjeseci sam radila Medoproduktu i isto bi tako želela, znači da
dobijemo za ostale naše plate koje nismo dobili od septembra meseca, radili smo im. Socijalistička partija Srbije organizovanjem potpisivanja peticije želi da skrene pažnju na problem medoprodukta i celog voćarskog kraja Subotičke Peščare. Plan SPS-a je da na osnovu pozitivnih primjera kao što je Agroživ, Srpska fabrika stakla, metalonsko-sirćetni kompleks, Srbija gas preuzme potraživanja prema medoproduktu, konvertuje ih u kapital i pokrene proizvodnju. Naša peticija upućena prvenstveno da Srbija gas preuzme medoprodukt i samim tim da radnici koji su radili da se vrate na posao i novi da se zaposle. A normalno da je znači prvenstveno stav Srbijagasa verovatno da se samim tim sve uopšte pokrene firma i da se svi kooperanti kako je bilo tako da se prvenstveno i vrati da bi bilo boljitka na svakom planu. Potpisivanje peticije organizovano je u Ljutovu i Tavankutu. Građani potpise podrške ovoj inicijativi mogu dati na istom mestu i narednih dana. U četvrtak oko 21 čas u zgradi Nove opštine u Subotici, posle mitinga SNS, NS, PSS, PS u Novom Sadu, napadnut je predsednik gradskog odbora Nova Srbija i članovi gradskog odbora kao i aktivisti. A povod je bio lepljenje plakata Nove Srbije Velimir Ilić i nalepnice Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić. Ovo je već treći incident ove vrste. Nova Srbija je obavestila državne organe i institucije o neželjenom izgredu pojedinaca, napominjući da ovaj ispad neće sprečiti da u skladu demokratskih pravila i u skladu sa statutom i programom stranke, Nova Srbija će i dalje promovisati predizbornu kampanju. U zadnjih 12 i više godina kapitalne investicije u Subotici lokalna vlast je obilato koristila za krađu državnog novca, pa Subotičani s razlogom strahuju da je na pomolu nova finansijska prevara, smatraju u gradskom odboru Srpske napredne stranke. Za gradnju pokrivenog bazena u Dudovoj šumi, koji se gradi 16 godina i stiglo se do betonskog kostura, niko još ne zna koliko je do sada uloženo državnog novca i gde je završio. Slično i sa Narodnim pozorištem, drugim subotičkim skadrom na Bojani. Eto prilike Oliveru Duliću iz Koalicije za bolji život da građanima Subotice objasni kako je najsavremeniji olimpijski bazen u Srbiji, koji se gradi u Rumi, dva puta jeftiniji od običnog subotičkog koji neće imati nikakve sadržaje. Nisu li u stavkama gradnje bazena na prozivci utopljeni troškovi izborne kampanje Demokratske stranke koji će isplivati kad bude kasno ili po narodnoj vuk pojeo magarca? Umjesto priča o svetloj budućnosti, Subotici treba vlast koja ne krade, navodi se na kraju saopštenja. Knjiga Wikileaks Tajne beogradskih depeša autora Nikole Vrzića promovisana je u subotu u amfiteatru Otvorenog univerziteta. Promociju knjige organizovala je Demokratska stranka Srbije, čiji se potpredsjednik Miloš Jovanović obratio velikom broju Subotičana koji su prisustvovali promociji. On je naglasio da knjiga govori o lažima vladajuće koalicije od 2005. do 2010. godine, koje je Wikileaks objavio, a do kojih je autor knjige došao u američkim ambasadama kako u Srbiji, tako i širom evropskih gradova. Preko 1000 depeša poslato je iz američke ambasade u Beogradu, nekoliko stotina pristiglo je iz američkih ambasada evropskih prestolnica, ali neke i iz State Departmenta. Cilj ove knjige je da pokaže Srbiji gde živimo i zbog čega živimo u zemlji u kakvoj živimo. Rasturene i politički i ekonomski, koje jedva uspeva da funkcioniše. Sad, u depešama američke diplomatije je otkriven razlog svega toga, odnosno razotkriveni su svi ovi nečasni postupci političara koji arhitektonog vladajućeg režima. Pokazano je kako su nama sve vreme govorili jednu stvar, a zapravo u dogovoru sa Amerikancima radili nešto sasvim drugo. Širom Srbije organizovano je preko 15 promocija u organizaciji Demokratske stranke Srbije. U ovoj stranci navode da je promocija ove knjige izuzetno značajna jer pokazuje ko danas vlada Srbijom. Zapravo objašnjava zašto smo tu gde jesmo, a nismo nigde. Situacija u zemlji je katastrofalna i nacionalna i moralna i ekonomska i svaka druga. I ta situacija prosto proizlazi iz činjenice da nas vode loši ljudi.
loši ljudi moralno, loši intelektualno, loši. Imate niz primjera u knjizi, dakle radi se o knjizi Wikileaks tajne američkih depeše, dakle sve one depeše američke diplomatije koje Wikileaks objavio koje se tiču naše zemlje, sve su one sadržane u knjizi, komentarisane, prosto lepo sklopljeno, vrlo zanimljivo štivo. Iako je promociju organizovao DSS, autor knjige navodi da se u depešama spominje i predsjednik te stranke Vojislav Koštunica. Ono što je bitna činjenica, prema rečima članova DSS-a, nijedna od ovih depeša nije demantovana, a u knjizi se ne spominje samo politička, nego i krivična odgovornost. Pokrajinski sekretar za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju dr. Atila Čengeri uručio je ugovor o adaptaciji prostorije ambulante u mesnoj zajednici Veliki Radanovac u iznosu od 2 miliona i 250 hiljada dinara. Potvrdu je uručio predstavnicima Doma zdravlja i mesne zajednice. Ambulanta će se nalaziti u prostoru koji je u vlasništvu mesne zajednice. Renovirat će se postojeći objekat od 50 metara kvadratnih. Sam projekat je deo gradske uprave i direkcije za izgradnju, a ostala sredstva koja su namijenjena za, za renoviranje postojećeg objekta su iz Pokrajinskog investicionog fonda. Vrednost posla je oko 2 miliona 200.000 dinara i želeo bih još jednom da se zahvalim na ovoj veoma velikodušnoj i veoma lepom gestu Pokrajinskog investicionog fonda i gradske uprave. Pokrajinski sekretar za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju je predstavnicima Doma zdravlja i mesne zajednice uručio potvrdu o adaptaciji objekta. Stanovnici ovog dela grada su se žalili ombudsmanu da nemaju ambulantu i pisali su peticiju. Prošle godine, kada se otvarala Rumenačka ulica, pokrajinski sekretar je obećao građanima ambulantu. Naime, jako je puno građana, se puno građana obratilo ombudsmanu ovdje u Subotici, stigla je i peticija kod nas da su građani zainteresovani za otvaranje ambulante i da bude ambulanta u Velikom Radanovcu. Mi to naše obećanje ovom prilikom ispunjavamo na taj način što ćemo predstavnicima Doma zdravlja uručiti potvrdu o korišćenju 2,2 miliona dinara koji sredstva će se obezbediti da bi se ova prostorija dovela u takvo stanje gdje može raditi lekar. U Velikom Radanovcu živi oko 3000 stanovnika. Kada se adaptira objekat, meštani će na jednom mjestu da imaju poštu, vrtić i ambulantu. U proteklih nedjelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 7 saobraćajnih nesreća. U 2 saobraćajne nesreće 2 osobe su lakše povređene, dok je u 5 pričinjena materijalna šteta. U toku protekle nedjelje sprovedena je akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju usmjerena na prekoračenje brzine kretanja, nepropisno preticanje i upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola. Tom prilikom podneto je 7 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato je 27 naloga za uplatu novčanih kazni. Kontrolisano je 126 vozača. A u toku protekle nedjelje vatrogasna jedinica je intervenisala 37 puta. Udruženje za afirmaciju mladih talenata Festival Omladina Subotica raspisao je javni konkurs za nove kompozicije koje će biti izvedene na Festivalu Omladina 2012, 7., 8. i 9. decembra ove godine. Pod parolama popularna muzika današnjice i različitost koja spaja, ideja konkursa jeste da se promovišu originalna muzička dela mladih kompozitora i tekstopisaca do 27 godina iz Srbije i zemalja regiona u žanrovima rock muzike, etno džeza, akustične muzike i slobodnih formi. Izvođači odabranih kompozicija uzet će učešće u jednoj od večeri festivala ispraćeni radio i TV prenosom, a njihove kompozicije naći će svoje mesto i na zvaničnom CD-u festivala. Konkurs je otvoren do 1. septembra 2012. godine, a konačan spisak biće objavljen do 1. oktobra 2012. godine na zvaničnom sajtu Festivala Omladina Subotica. To je cilj ovog festivala, uvijek je bio da izrađa, faktički da stvara nove
kompozitore i tekstopisce, jer imamo jako dobrih pevača, videvši sami na televizijama, jako talentovanih pevača i bendova. Međutim, u krizi su kompozitori. Nema kompozitora, nema dobrih kompozicija i nema dobrih tekstova. Festival daje šansu mladima, znači do 27 godina, da konkurišu i da pokažu što znaju. Ja sam ubeđen da ima jako puno talentovanih mladih kompozitora i tekstopisaca, samo do sada nisu imali šanse da se pokažu. Zato je ovaj konkurs prava stvar za njih. Znači, do 1. septembra je konkurs otvoren, festival će biti ove godine u decembru mesecu, a zaista sve informacije oko festivala na www.festivalomladina.com. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8.30 do 13.30 časova u Subotici u ulicama. Deo Jaše Gnjatovića, neparna strana, od kućnog broja 41 prema Izvorskoj. Deo Izvorske između Beogradskog puta i Jaše Gnjatovića. Potom od 9 do 13 časova u Subotici u ulicama. Početak Žarka Zrenjanina do Tolstojeve, deo trga Jakaba i Komora. Neparna strana, kućni brojevi od 3 do 19. Tolstojeva. A u nastavku slede sportske informacije. Fudbaleri Spartak Zlatibor vode u okviru 23. kola Jelen Super lige poraženi su na domaćem terenu od ekipe Partizana sa 2-1. Golove za gostujući tim postigli su Edvardo u 48. i Vukić u 63. minutu utakmice. Počasni pogodak za domaću ekipu postigao je Milivojev u 68. minutu utakmice. Ovim porazom fudbaleri Spartak Zlatibor vode trenutno se nalaze na 8. poziciji sa 31. osvojenim bodom. U narednom kolu izabranici Zorana Milinkovića gostuju u Beogradu ekipi Rada. Mislim da je Spartak dobro igrao, mislim da naša mlada ekipa, jedna od najmlađih u Superligi, je pokazala puno potencijala. Dali su zaista momci sve od sebe, izgubili su, ali ja ih na ovom putu podržavam i mislim da, iako izlazimo iz jedne neprijatne serije, da je ovo način, ovakav način igre hrabro i odlučno je nešto što je karakterisalo Spartak u prethodnom periodu i nadam se da će kroz dobar rad doći bolji dan i za Spartak. Zoran Milidrag, novi je trener fudbalskog kluba Bačka. Sad već bivši trener Josip Zemko zbog zdravstvenih razloga morao je da napusti mesto prvog trenera. Nekadašnji trener Radničkog iz Bajmaka Zoran Milidrag pokušaće da u narednih 10 kola izbori plasman u viši rang takmičenja. Trenutno fudbalski klub Bačka zaostaje za prvoplasiranom ekipom 6 bodova. Mislim da sa mojim ovim dolaskom, s obzirom na komplet situaciju i organizacije kluba Bačke i infrastrukture i igračkog kadra, mislim da je to jedna realna priča, da Bačka ima dobru ekipu, da Bačka jeste da zaostaje, ali da nije to sada nešto nepremostivo i da ne može da se stigne. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u nastavku prve lige na domaćem terenu savladale su ekipu Napretka sa ubedljivih 4-0. Pogotke za Subotičanke postigle su Dorine u 9., Marija Radojčić u 74. i 89. i Nevena Damjanović u 86. minutu utakmice. U sledećem kolu igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak gostuju u Šapcu protiv istoimene ekipe. Odbojkašice Spartaka poražene su i u drugoj utakmici finalne serije play-offa. U Beogradu u sportskom centru Šumice Crvena zvezda Spartak 3-1. Beograđankama je potrebna još jedna pobeda da bi odbranili titulu prvaka države osvojenu prošle godine. Treća utakmica igra se u Subotici 11. aprila u hali sportova sa početkom od 18 časova. Odbojkaši Spartaka pobedom su završili takmičenje u okviru prve lige za odbojkaše. U Novom Sadu Dunav vole Spartak 1-3. Subotički odbojkaši drugi deo prvenstva završili su bez ijednog poraza. Košarkaši Spartaka poraženi su na domaćem terenu u nastavku prve B lige od ekipe Viva Basket rezultatom 102-97. Ovim porazom subotički košarkaši pali su na petu poziciju. Do kraja prvenstva ostalo je još jedno kolo, a u posljednjem kolu košarkaši Spartaka gostuju u Novom Bečaju ekipi Jedinstva. Danas je u gradskoj većnici održana komemoracija nedavno preminulom treneru i igraču fudbalskog kluba Spartak Draganu Miranoviću. Pored porodice, komemoraciji su prisustvovali brojni prijatelji, sportski radnici, poštovaoci rada Dragana Miranovića,
predsjednik Fudbalskog saveza Srbije Tomislav Karadžić, trener Fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Vode Zoran Milinković i mnogi drugi sportisti. Od Dragana su se oprostili njegovi nekadašnji saigrači iz Fudbalskog kluba Spartak. Sada kada stojimo pognute glave sa velikim bolom, prvenstvo njegove drage porodice, sina Željka, ćerke Tanje, njihove majke Nataše, svesni smo da smo izgubili velikog fudbalera, velikog stručnjaka i velikog druga i velikog oca. Ispred veterana fudbalskog kluba Spartak obećajem da ga nikad nećemo zaboraviti i da ćemo njegovo ime i njegova dela da će postati legenda našeg kluba. Nekomu je večna slava i hvala mu. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano, ali hladno vreme. Evo detalja. Kako meteorolozi najavljaju, sutra nas u našem gradu očekuje sunčano vreme bez padavina. Duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura -1, a maksimalna dnevna 14 stepeni Celzijusovih. Vlažnost vazduha oko 50%. Zbog nagle promjene temperature, biometeorološka situacija će nepovoljno uticati na osobe sa psihičkim tegobama, pa im se preporučuje da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. U najhladnijem delu dana se preporučuje adekvatno odevanje. Od meteoropatskih reakcija je moguće glavobolja i reumatski bolovi. Maksimalna pažnja svim učesnicima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U Subotici mnogi pokušavaju da sačuvaju od zaborava običaj polivanja devojaka prvog dana Uskrsa, takozvani vodeni ponedeljak. Jučerašnji Uskrs kandidat za predsjednika Srbije Boris Tadić proveo je u Bačkoj Topoli. On je prisustvovao uskršnjoj misi u crkvi Bezgrešne Device Marije i otvaranju humanitarne izložbe uskršnjih jaja. Knjiga Wikileaks Tajne beogradskih depeša, autora Nikole Vrzića, promovisana je u subotu u amfiteatru Otvorenog univerziteta. Pokrajinski sekretar za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju dr. Atila Čengiri uručio je ugovor o adaptaciji prostorije ambulante u mesnoj zajednici Veliki Radanovac. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje infobloka Jueko televizije. Želimo vam prijatno večer, ostanite uz naš program.